Sontu je posjetio pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vuk Radojević sa svojim saradnicima i tom prilikom u pratnji predsjednika opštine Apatin Milana Škrbića i njegovih saradnika obišao rekonstruisanu fabriku vode. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo ovaj projekat uspješno realizovali na osnovu potpisanog ugovora iz prošle godine sa opštinom Apatin. Ukupna vrednost projekta je oko 20 miliona dinara, učešće pokrajinskog sekretarijata je 80%, to je oko 16 miliona dinara i drago mi je da smo ovo izuzetno bitno pitanje za kvalitetno vodosnabdevanje svih žitelja Sonte uspješno rešili. Prošle godine smo također potpisali ugovor sa opštinom Apatin za rekonstrukciju postrojenja za preradu vode u Apatinu. Taj projekat je također uspješno završen i on je bio vrednosti oko 25 miliona dinara. Ono što želim sada da najavim jeste ugovor koji smo potpisali ove godine u aprilu mesecu, koji se tiče izgradnje novog bunara na vodozahvatu u Apatinu, koji će značajno doprineti stabilnom vodosnabdevanju i sa time ćemo prevazići sve eventualne nedostatke koji bi mogli da se pojave u narednom periodu. Zato je taj projekat od izuzetnog značaja i evo sada kada sumiramo našu saradnju u prethodne 4 godine, zajedno smo uložili u vodovodnu mrežu preko 100 miliona dinara ovde na teritoriji opštine Apatin. Ako dodamo sve zajedničke projekte koje smo imali između opštine Apatin i pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, dolazimo do ukupne vrednosti investicija od preko 350 miliona dinara. Treba istaći da je fabrika vode u Sonti izgrađena i puštena u rad još 1983. godine kao prva fabrika ovakvog tipa u tadašnjoj Jugoslaviji. Prva revitalizacija fabrike izvršena je 2003. godine, a dogradnja sa ugradnjom uređaja za proizvodnju natrijum hipohlorita izvršena je 2009. godine. Radovi na posljednjoj rekonstrukciji završeni su 3. juna, a realizacijom zajedničkog projekta rekonstrukcije fabrike vode u Sonti stvoreni su uslovi za dugoročno nesmetano snabdevanje higijenski ispravnom vodom za piće građana naseljenog mesta Sonta.